Dobar dan, poštovane gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Tatjana Popović-Đurovski. Najpre vesti koje su obeležile današnji dan. Polaganje venaca i odavanjem počasti u Srbiji obeležen Dan pobede nad fašizmom. Naši preci su izborili naše mesto na boljoj strani sveta i to mesto nećemo i ne možemo da izgubimo, poručuje ministar Vulin. Dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu Rusija tradicionalno obeležava velikom vojnom paradom u Moskvi. Zapad brutalno pritiska Srbiju, Rusija ne menja stav o kosovskom pitanju, kaže ambasador Bocan Hrčenko. Utorak, promenljivo oblačno i nestabilno vreme, najviša dnevna temperatura od 23 do 25 stepeni. Ministarka i zaslanica predsjednika Srbije Darija Kisić povodom 9. maja Dana pobede nad fašizmom položila je venac na spomenik neznanom junaku Navali. Ministarka je u spomen knjigu napisala: "Danas slavimo pobedu, slobodu, hrabrost i junaštvo. Večna slava našim slavnim precima, pobednicima i oslobodiocima. Živela Srbija!" Kapitulacijom nacističke Nemačke 9. maja 1945. godine okončan je Drugi svjetski rat u Evropi i taj datum se od tada obeležava kao Dan pobede, a slavi se i kao Dan Evrope. Dan pobede obeležava su Srbi polaganje venaca i odavanjem počasti. Vazduhoplovi Vojske Srbije do 13 časova preletali su iznad više gradova u našoj zemlji. Na spomen kompleks groblja oslobodilaca Beograda položeni su venci uz najviše vojne i državne počasti. U ime Narodne skupštine Srbije venac je položio predsjednik parlamenta Ivica Dačić, dok je u ime grada Beograda to učinio Andreja Mladenović. Vence su položili i ambasador Ruske federacije Aleksandar Bocan Harčenko, predstavnici i ambasada Belorusije i Kazahstana, predstavnici Vojske Srbije i mnogobrojni građani. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin položio je na Novom groblju u Beogradu vence na spomenike prvim antifašističkim ministrima unutrašnjih poslova Aleksandru Leki Rankoviću i Slobodanu Peneziću Krcunu. Aleksandar Ranković i Slobodan Penezić su pripadnici one generacije koja nas je stavila na bolju stranu sveta, istakao je Vulin. Svojim životom, svojom žrtvom pokazali su da su Srbi narod slobodarski, narod koji ne pristaje na ucene velikih, narod koji je spreman da se bezuslovno bori za svoju slobodu. Neka drugi narodi, čiji preci ih nisu upisali na bolju stranu sveta, se ljute na svoje pretke. Naši preci su nas izborili naše mesto na boljoj strani sveta, naši preci su nas stavili među pobednike i to mesto nećemo i ne možemo da izgubimo. Povodom Dana pobede nad fašizmom i Dana Evrope, ministar odbrane Nebojša Stefanović poručio je da Srbija danas obeležava ova dva važna datuma koje simbolizuju našu slavnu, herojsku istoriju i budućnost koju želimo da gradimo za našu decu. On je istakao da smo dužni da ne zaboravimo žrtvu naših predaka, da ne dozvolimo da se zaboravi njihova nepokolebljivost u borbi za bolje sutra Srbije, ali i cijele Evrope sveta. Nakon 2 godine pauze, manifestacija Besmrtni puk, koja se u Srbiji obeležava od 2016. godine, ponovo je održana u Beogradu. Ministar u vladi Srbije Nenad Popović, koji je učestvovao u šetnji Besmrtnog puka, poručio je da su Srbija i Rusija uvek bili na pravoj strani istorije. Danas, 9. maja, se sećamo najveće pobede u 20. veku. Naši preci su dostojno svojim životima branili našu Srbiju, Jugoslaviju, ali također moramo da kažemo da i mi imamo obavezu da danas svim političkim sredstvima branimo dve najveće vrednosti naše Srbije, slobodu i nezavisnost. I branit ćemo svim političkim sredstvima jer Srbija uvijek mora da bude i slobodna i nezavisna. U Banja Luci je danas maršom Besmrtnog puka obeležen 9. maj, Dan pobede nad fašizmom. Na spomenik žrtvama fašizma na Trgu palih boraca u Banja Luci položeni su venci za heroje koji su živote dali za slamanje fašizma u Drugom svjetskom ratu. Venci su položili predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, predsjednik vlade Radovan Višković, srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, delegacija Narodne skupštine vlade kao i ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov. Na Crvenom trgu u Moskvi održana je parada pobjede u čas 77-godišnjice pobjede u Velikom otadžbinskom ratu. Na paradi je učestvovalo 11.000 vojnika i 131 jedinica vojne tehnike. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da je specijalna operacija u Ukrajini bila pravovremena i neophodna akcija, optužeći Zapad da je planirao invaziju Rusije.
Rusija se preventivno oduprela agresiji, istako je Putin. U Rusiji se dan pobede 9. maj tradicionalno obeležava vojnim paradama u gradovima. U Moskvi je na Crvenom trgu održana parada povodom 77 godina od pobede u Velikom otadžbinskom ratu. Na paradi je učestvovalo 11.000 vojnika. U koloni su Crvenim trgom prošli između ostalog strateški raketni sistemi Jars i najnovi oklopni transporteri Bumerang. Vazduhoplovni deo spektakla otkazan je zbog lošeg vremena. Prisutnima se obratio predsjednik Rusije Vladimir Putin. Opasnost je svakim danom bila sve veća. Rusija se preventivno oduprla agresiji. To je bila iznuđena, pravovremena i jedina ispravna odluka suverene, jake i nezavisne zemlje, istakao je Putin. On je u obraćanju na paradi pobede na Crvenom trgu u Moskvi rekao da je NATO proširivao vojnu infrastrukturu, da su počele da rade stotine stranih savjetnika, da je redovno isporučivano najsavremenije naoružanje iz zemalja NATO-a. Ruski predsjednik je rekao i da je Moskva prošlog decembra predložila zaključivanje sporazuma o bezbednostnim garancijama, uključivanje u iskren dijalog u potrazi za razumnim kompromisnim rešenjima. Uzalud, rekao je Putin, navodeći da članice NATO-a nisu želele da saslušaju Rusiju, već su planirali invaziju naših istorijskih teritorija, uključujući Krim. U Kijevu su najavljivali moguću nabavku nuklearnog naoružanja. NATO je preuzimao vojnu kontrolu nad teritorijama nadomak naših. Na taj način sistematski je stvorena neprihvatljiva pretnja. Sve je ukazivalo na neizbežnost sukoba, rekao je Putin. Ruski predsjednik je također optužio neprijatelja da koriste teroriste za borbu protiv Rusije, kao i da su verskom i međunarodnom mržnjom pokušali da slome Rusiju i oslabe je iznutra. Nisu uspeli, rekao je ruski predsjednik, navodeći da se ratnici različitih nacionalnosti bore zajedno kao braća. Uzvikom za Rusiju, za pobedu, ruski predsjednik je završio svoj govor. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bosan Harčenko izjavio je da Zapad vrši neverovatne pritiske na Srbiju zato što se nije pridružila sankcijama protiv Rusije. Dodao je da Rusija visoko ceni principijelnu liniju koju Srbija čuva u nepriznavanju i neprihvatanju antiruskih sankcija. Harčenko je istakao da nema i ne može biti nikakve promjene pozicije Rusije prema kosovskom pitanju. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović kaže da niko ne može da zaustavi Srbiju na evropskom putu kada je reč o proceduri samo zbog toga što se nismo pridružili sankcijama Rusije, ali da će nas to svakako usporiti. Ja sam smatrala uvek, to su autonomne mere takozvane koje, dakle, da se mi držimo našeg pregovaračkog procesa i da mi moramo da pokažemo da osuđujemo, dakle, i rat i kršenje teritorijalnog integriteta, ma ko da je u igri. Čak i kada su vam prijatelji u pitanju i apsolutno smatram da je trebalo da glasamo za sve ove rezolucije za koje smo glasali. Što se tiče pitanja sankcija, to je jedno specifično pitanje koje je poseban režim autonomnih mera kojima mi, što se tiče pregovaračkog procesa, zaista nismo u obavezi. I ja se držim pregovaračkog procesa, ali da li će se to od nas tražiti u budućnosti? Pa naravno da hoće. Predsjednik Republike Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa specijalnim izaslanikom Savezne vlade Nemačke za države Zapadnog Balkana Manuelom Saracinom. Kako je najavila preslužba predsjednika, sastanak je planiran u 9 sati u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike. Nemački ambasador u Srbiji Tomas Šiv izjavio je da Nemačka nastavlja da podržava proces evropskih integracija Srbije kao i da se zalaže za nastavak procesa dijaloga između Beograda i Prištine. U svetlu aktualne globalne krize, ambasador Nemačke pozdravio odluke Srbije prilikom nedavnih glasanja u Ujedinjenim nacijama, kao i odluku da uputi humanitarnu pomoć u Ukrajini. Tokom razgovora sa predsjednikom Skupštine Srbije Ivicom Dačićem, ambasador Šib je napomenuo da područje Zapadnog Balkana ima poseban značaj za Evropsku uniju. Dačić je sa ambasadorom Nemačke u Srbiji razgovarao o aktualnoj situaciji u Evropi na Zapadnom Balkanu, ali i daljem razvoju srpsko-nemačkih bilateralnih odnosa. Predsjednik parlamenta je izrazio zadovoljstvo što su bilateralni odnosi Srbije i Nemačke na veoma visokom nivou, u čemu svedoči intenzivna razmjena poseta visokih zvaničnika dve zemlje.
75. dan rata u Ukrajini, lideri grupe 7 najrazvijenijih zemalja sveta obećali su na online sastanku sa ukrajinskim predsjednikom Volodomirom Zelenskim da će dodatno ekonomski izolovati Rusiju. Iz Mariupolja se nastavlja evakuacija civila. Ukrajinska vojska tvrdi da su ruske snage reketirale danas Odesu. Vazdušno-kosmičke snage Rusije uništile su dva komandna punkta, ukrajinsku bateriju višecevnih raketnih sistema Grad i kontrabaterijsku radarsku stanicu američke proizvodnje, izjavio je portparol Ruskog ministarstva odbrane general-major Igor Konašenkov. U saopštenju ukrajinske vojske se navodi da su četiri visokoprecizne rakete tipa Onyx ispaljene sa poluostrva Krim pod ruskom kontrolom prema području Odese na jugu Ukrajine. Ukrajina će pobediti u ratu sa Rusijom i neće ustupiti ni jednu teritoriju, izjavio je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Šef ruskog pregovaračkog tima sa Ukrajinom Vladimir Medinski rekao je da mirovni pregovori nisu stali i da se vode na daljinu, prenosi Interfax. Moskva je optužila Kijev da odugovlači pregovore i da koristi izveštaje o zločinima koje su počinile ruske snage u Ukrajini. Vlade zemalja Evropske unije prišle su korak bliže dogovoru o uvođenju oštrijih sankcija Rusiji koje uključuju zabranu kupovine ruske nafte, ali će se razgovori nastaviti kako bi se zemljama koje su najviše zavisne od ruskih energenata omogućilo da mogu da se nose sa sankcijama. Kijev je zatražio danas od Saveta UN-a za ljudska prava da održi posebnu sednicu u Ukrajini zbog, kako su naveli, potrebe da Savet razmotri kontinuirano pogoršanje situacije u toj zemlji, uključujući navode o masovnim žrtvama u Mariupolju. Aktualna situacija zahteva urgentnu pažnju Saveta s obzirom na navode o ratnim zločinima i kršenju ljudskih prava u Buči i drugim oblastima Ukrajine, te na navode o masovnim žrtvama u Mariupolju. Poručila je ukrajinska ambasadorka pri Ujedinjenim nacijama Jevgenija Filipenko u pismu predsjedniku Saveta Ujedinjenih nacija za ljudska prava u koje Reuters ima uvid. Pismo nosi današnji datum i potpisalo ga je još 55 zemalja. Rusija negira napade na civile u Ukrajini i svoje akcije naziva specijalnom operacijom sa ciljom demilitarizacije i denacifikacije te zemlje. U prethodna 24 sata u Srbiji na koronavirus je testirano 9787 građana, od kojih je 516 novozaraženih. Preminulo je 5 pacijenata na respiratorima u bolnicama širom Srbije i 16 obolelih. U poslednje 24 sata i na Kosovu su registrovana dva nova slučaja zaraze koronavirusom, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. U poslednjem danu testirano je 612 osoba. Ovo je Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Muzičko-scenskim nastupom Ališana obeležena jubilej preškolske ustanove Danica Jaramaz. Predsjednica sindikata predškolaca Srbije razgovarala i sa predstavnicima sindikata na Kosovo i Metohiji. Utorak promenljivo oblačno i nestabilno vreme, najviša dnevna temperatura od 23 do 25 stepeni. Preškolska ustanova Danica Jaramaz u Severnoj Mitrovici osnovana je davne 1961. godine i svih ovih godina brine o budućnosti naše dece. Danas u ovoj ustanovi se vaspitava preko 700 mališana raspoređenih u 25 vaspitnih grupa. U Mitrovačkom dvoru muzičko-scenskim nastupom preškolaca obeležen je jubilej ove ustanove. Već 6 decenija preškolska ustanova Danica Jaramaz ima jedan isti cilj i obavezu, da zbrinjava, vaspitava i obrazuje najveće blago našeg grada, decu. Svih ovih 60 godina rada, vizija vrtića se nikada nije menjala. Samo je postala jasnija i snažnija. Vrtić kao mesto življenja u kome se prepoznaju i poštuju različitosti i neguje poverenje, a dete, kao ličnost sebe, zadovoljno, sigurno, srećno, je naš zajednički cilj. Država Srbije i lokalna samouprava svih ovih godina bili su najveća pomoć i podrška ovoj ustanovi da realizuje sve projekte i ostvari dečje snove. Puno uspeha želimo u daljem radu svim zaposlenima u preškolskoj ustanovi Danica Jaramaz. Država Srbija je svakako prisutna, konstantno je i nema potrebe za bojazan da li će i na koji način, naravno, dodatno vas osnaži.
Do kraja, kao što smo rekli, pametne tabule do kraja meseca bit će uručene u predškolskoj ustanovi Danica Jaramaz, jer deci su potrebne inovacije i mi hoćemo da idemo napred. A možemo naravno uz našu državu, uz našeg predsednika i svi zajedno složno za našu decu. Za svoj doprinos u radu ove obrazovno-vaspitne ustanove zahvalnice su dobili Kancelarija za Kosovo i Metohiju, istaknuti pojedinci, institucije, bivši i sadašnji radnici. Danas 60 godina proslavljamo dečije predškolske ustanove. To nam govori koliko je naša dečija ustanova osnažila i krenula ka novim pobedima. Sve što rade deca, bajkovito je. A naš posao je takav da zajedno sa njima sanjamo i postajemo velika deca. Proslavu jubileja muzičko-scenskim nastupom ulepšali su oni zbog kojih preškolska ustanova Danica Jaramaz postoji i traje. Mališani. Predsjednica sindikata preškolaca Srbije, Bosiljka Jovanović, razgovarala je sa predstavnicima sindikata preškolaca na Kosovu i Metohiji o problemima sa kojima se susreću zaposleni u ovim institucijama i načinima za njihovo rešavanje. Istakla je da se sa republičkog nivoa, ukoliko je to moguće, biti pružena sva moguća pomoć. Cilj sastanka je bio pronalaženje mehanizama za prevazilaženje problema radnika u predškolskim ustanovama uz novčanu pomoć preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koja će biti obezbeđena. Ono što mi kao sindikat njima donosimo, a to je vest da je u saradnji sa našim sindikatom, kroz zaključak Vlade Republike Srbije, Kancelarija za Kosovo i Metohiju već obaveštena da će dobiti 10.000 kao vid podrške od strane naše države koje je najavio predsednik Aleksandar Vučić i da su već iz Ministarstva financija kontaktirali Kancelariju i da su u toku radnje koje se tiču pronalaženja načina i mehanizama da se novac prebaci, da li u toku ovog meseca ili u sledećem, to ćemo naknadno obavestiti. Sindikat je trenutno jedina organizacija koja se bavi pravima radnika i jako je važno da se ona očuva, jer u slučaju urušavanja ove organizacije budućnost radnika ostaje neosigurana, ističe predsjednica Republičkog sindikata predškolaca Srbije. Najbolji teniser Srbije i sveta, Novak Đoković, počeo je 369. nedelju na vrhu ATP liste svetskih tenisera i sve je bliži apsolutnom rekordu, uprkos tome što je na Mastersu u Madridu izgubio 140 bodova. Đoković je i dalje prvi sa 8260 bodova i još 9 nedelja ga dele od rekorda Steffi Graf. Od srpskih tenisera najviše je napredovao Dušan Lajović, koji je trenutno 64. na listi. Za jedno mesto se popravio Miomir Kecmanović, koji je 31. Treći reket Srbije, Filip Krajinović, je na 54. mestu, a za njim slede Laslo Đere na 58. i Nikola Milojević na 159. mestu. Dugogodišnji selektor odbojkašica Srbije, Zoran Terzić, preuzima žensku selekciju Rusije, izjavio je generalni sekretar Odbojkaškog saveza Rusije Aleksandar Jaramenko. Terzić, koji je trener Fenerbahčea, bio je blizu prošle godine Rusiji, a neizvesno je kada će početi da radi jer su ruski sportisti pod suspenzijom zbog ratnih dešavanja u Ukrajini. Košarkaši Dallasa pobedili su Phoenixa 111-101 i maksimalno iskoristili domaći teren da u četvrtoj utakmici izjednače rezultat na 2-2 u polufinalnoj utakmici zapadne konferencije. Domaćine je predvodio Luka Dončić, a gostima nije pomogla ni odlična igra Devina Bukera, koji je bio najefikasniji na meču. Iako nije bio uobičajeno efikasan, Dončić je imao odličnu podršku tima. Meč je završio sa 26 poena uz 7 skokova i 11 asistencija. U Srbiji pretežno sunčano i toplo vreme. Posle podneva na severu moguća je kratkotrajna kiša ili pljusak, a od sredine nedelje porast dnevne temperature. Jutarnje od 7 do 13, najviša dnevna od 23 do 25 stepeni. U utorak promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnom pojavom pljuskova i grmljavine. Vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 7 do 13, a najviša dnevna od 23 do 25 stepeni.
U sredu pretežno sunčano i toplo, samo u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 8 do 13, a najviša dnevno od 24 do 27 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 8 do 15, a najviša od 25 do 29 stepeni. Nastavak relativno povoljnih biometeoroloških prilika za većinu hronično obolelih, glavobolja i bolovi u kostima i zglobovima moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost, adekvatno odevanje i uzimanje redovne terapije. Još jedno vesti koje su obeležile današnji dan. Polaganje venaca i odavanje počasti u Srbiji obeležen Dan pobede nad fašizmom. Naši preci su izborili naše mesto na boljoj strani sveta i to mesto nećemo i ne možemo da izgubimo, poručio ministar Vulin. Dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu Rusija tradicionalno obeležava velikom vojnom paradom u Moskvi. Zapad brutalno pritiska Srbiju, Rusija ne menja stav o kosovskom pitanju, kaže ambasador Bocan Hrčenko. Utorak, promenljivo oblačno i nestabilno vreme, najviša dnevna temperatura od 23 do 25 stepeni. Pratili ste Dan televizije Most. Hvala vam na pažnji. Prijatno.